martu 2016. godine vlada Srbije usvojila je akcioni plan za sprovođenje poglavlja 23, pravosuđe i osnovna prava, nakon čega su u julu 2016. u pomenutom poglavlju otvoreni pregovori. Pristupni pregovori sa Evropskom unijom u oblasti pravosuđa i osnovnih prava zahtevaju snažne i funkcionalne sisteme pravosuđa i javnih usluga, kako bi se građanima Srbije obezbedili sloboda, bezbednost i pravda. Za podupiranje širokog spektra politika u poglavlju 23 neophodni su snažni pravni okviri i pouzdane institucije. U poglavlju 23 pregovara se o ispunjenju političkih kriterijuma koji su preduslov daljih evropskih integracija država koje su u procesu pristupanja. Uglavnom je državama članicama ostavljeno da same na najbolji način urede ova pitanja uz primjenu najbolje evropske prakse i poštovanja standarda koji su osnovne vrednosti na kojima počiva Evropska unija. Poglavlje se sastoji od četiri dela, a to su reforma pravosuđa, borba protiv korupcije, osnovna prava i prava građana Evropske unije. Cilj poglavlja 23 jeste uspostavljanje pouzdanog pravosudnog sistema u svim državama članicama koje će omogućiti da građani zaštite svoja prava i da u optimalnom roku dobiju konačne presude. Također, svaka država koja ima stabilan pravni sistem i predstavlja pouzdanu zemlju, na taj način privlači strane investitore. Važno je i uspostavljanje zaštite ljudskih i manjinskih prava koje utiču na svakog građanina, jer što je stepen ovih prava veći, građanima se omogućava uživanje sve većeg broja prava koji su tekovina modernih demokratskih društava. Svima nam je poznato da u lancu zaštite ljudskih prava pravosuđe predstavlja jednu od najznačajnijih karika i poslednju instancu efikasne zaštite. S tim u vezi neophodno je istaći i rad na izradi strategije razvoja pravosuđa u Republici Srbiji. Radna grupa je izradila prvi nacrt strategije i u toku je široka javna rasprava koja se sprovodi na području sve četiri apelaciona suda, te upravo i ovim prilikom pozivam sve predstavnike civilnog sektora i stručne javnosti da se uključi u javnu raspravu. Od posebnog značaja je pomenuti aktivnosti u oblasti unapređenja prava žrtava. Radna grupa koju je formiralo Ministarstvo pravde pripremilo je prvi nacrt nacionalne strategije o pravima žrtava i svedoka, kojim su obuhvaćeni i neophodni koraci koji će se preduzeti u cilju uspostavljanja sveobuhvatnog nacionalnog sistema podrške žrtvama i svedocima. Organizovan je proces konsultacija i radna grupa trenutno radi na izradi akcionog plana koji će biti usvojen zajedno sa strategijom. I upravo navedeni akcioni plan prati naredne tri godine strategije, a radna grupa upravo u ovom momentu, u istom ovom mestu, samo u drugoj sali, ima sastanak gde se utvrđuje i radna verzija akcionog plana. Sprovođenje akcionog plana za poglavlje 23 podrazumeva pravosuđe i osnovna prava, odnosno ispunjenje merila koje je postavila Evropska unija od suštinske važnosti za Srbiju, ali ne samo zbog što bržeg postajanja članice Evropske unije. Sadržaj ovog poglavlja, odnosno obezbeđivanje nezavisnosti sudstva, borba protiv korupcije i zaštita osnovnih prava, trebalo bi da bude podjednako važno za sve koji žele da žive u uređenom i pravednom društvu, bez obzira na njihov stav prema pristupanju Evropskoj uniji. Najnoviji događaji ukazuju na spremnost vlade da se posveti daljim reformama u ovoj oblasti, ali i na manje ili više ozbiljne nedostatke koji još uvek postoje u procesu sprovođenja neophodnih mera i saradnje sa relevantnim učesnicima.